Gimnazija Dobrinja svoj početak doživljava u najdramatičnijim trenucima historije Bosne i Hercegovine. U najvećem sarajevskom naselju Dobrinja, koje je u toku čitavog rata bilo u neprijateljskom okruženju, godine 1993. počinje s radom jedina sarajevska škola koja je nastala u ratu. Profesori i učenici gotovo svih sarajevskih srednjih škola u improviziranim podrumskim prostorijama, na potpuno neprimjerenim lokacijama, radom i učenjem potvrđuju svoje pravo na život, ali i opstanak na ovim prostorima. Škola u početku broji 330 učenika koji pohađaju nastavu općeg smjera. Sa jasnom sviješću o situaciji u kojoj su se našli, profesori najmlađe sarajevske škole ulažu svo svoje pedagoško i ljudsko iskustvo kako bi ostvarili kontinuitet rada, ali i života. Bez jednog dana prekida u najtežim uslovima što ih jedna generacija može imati, odvija se nastava što se doživljava kao čudo, ali i patriotski čin. Gimnazija Dobrinja jeste škola sa punom sviješću onome što je postigla i načinom na koji je to postigla. Iako je jučer naše škole bilo osuđeno na teške uslove, danas naša škola ima spektakularnu zgradu od koje zastaje dah. U gimnaziji Dobrinja učenici i profesori imaju optimalne uslove za rad u nastavi i van nastavnim aktivnostima. Već danas s ponosom možemo reći da će naša škola imati svoje mjesto u historiji ovog grada, jer je rođena u mraku i haosu, živjela je kada je živjeti bilo najteže, i ostala da svjedoči o nesalomivoj snazi ljudskog duha i volje. U okviru obilježavanja 6. aprila Dana grada Sarajeva, godine 2011. svečano je otvorena nova zgrada gimnazije Dobrinja. Otvaranju je prisustvovao i ambasador Narodne republike Kine u Bosni i Hercegovini, Wang Fuguo, čija je zemlja donirala školsku opremu u vrijednosti od 1 000 000 eura. Iako su učenici i profesori navikli na dobre rezultate i u teškim uslovima, činjenica da se nastava počela odvijati u uslovima po mjeri svjetskih standarda je samo bila vjetar u leđa. Gimnazija Dobrinja, pored svih izvanrednih rezultata u okviru dotadašnjeg kurikuluma, uvodi nešto novo. Postaje prva gimnazija na Balkanu koja učenicima, pored prirodnog, društvenog, matematičkog i jezičkog smjera, nudi i dva sasvim nova usmjerenja. Scenski smjer i bankarski smjer. Učenici time imaju novi prostor za individualizirani pristup i za ispoljavanje kreativnosti i afiniteta. Izvođenje drama, snimanje filmova, organizacija Međunarodnog filmskog festivala, to su samo neke od inovacija u okviru konvencionalne nastave. Pored stručnog kadra, ono što omogućava ovako sadržajan rad jesu i tehnička sredstva i opremljeni kabineti. Računari, internet, potpuno opremljena laboratorija, audio i vizuelni uređaji koji omogućuju multimedijalnu nastavu. Amfiteatar koji je idealno mjesto okupljanja i održavanja svih umjetničkih dešavanja unutar gimnazije Dobrinja. Sve su to uslovi koji doprinose da se učenici gimnazije Dobrinja osjećaju kao učenici u najopremljenijim školama Europe. Velika sportska dvorana koja kvalitetom svoje izgradnje i uređenja nudi sve što je potrebno rekreativcima, ali i profesionalnim sportistima. Učenici gimnazije Dobrinja su danas ostvareni mladi ljudi koji u svim poljima postižu izvanredne rezultate. Neki od njih su Dino Salihagić, lice TV emisija i prvi glas radija RSG,
Mona Muratović i Jasenko Pašić, poznati bosansko-hercegovački glumci. Adisa Čančar, stipendista Oxforda i jedna od vodećih lica Sarajevo Film Festivala. Nedim Šuta, asistent na veterinarskom fakultetu koji priprema doktorat iz jako teške oblasti koja je povezana sa psihologijom ljubimaca. Kenan Musić, jedan od najmlađih evropskih reditelja, koji je za vrijeme školovanja snimio film koji je prikazan u prepunoj sali Meeting Pointa. I još mnogo učenika u svim oblastima su danas vrsni stručnjaci i uzorni ljudi. Ono što je jako važno istaći je i učestvovanje učenika gimnazije Dobrinja u kampanji Američke ambasade, koja je tretirala problem piraterije. Tako da su učenici naše gimnazije angažirani i po pitanju širenja pozitivnih poruka. Jedna od misija u kojim se gimnazija Dobrinja trudi da parira svim svjetskim tendencijama je to da ima status ekoškole. Profesori žele razviti svijest o važnosti okoliša i naši učenici su redovni učesnici akcija, kao i organizatori raznih obilježavanja bitnih datuma. Od obilježavanja Dana čaja se napravio školski brend, pa je to postao dan kada se roditelji, profesori i učenici druže u predivnoj opuštenoj atmosferi uz čaj i domaće kolače. Gimnazijalci naše škole svake godine učestvuju na festivalu Srednjoškolskog teatra Bosne i Hercegovine sa cjelovečernjom predstavom. Pored svih dosadašnjih postignuća, 2017. godine su učenici u saradnji sa Udruženjem filmskih radnika u Bosni i Hercegovini pokrenuli srednjoškolski film u okviru BH filmskog programa na 23. Sarajevo Film Festivalu, produkcijom svojih prvih igranih filmova u trajanju od sat i po. Učenica Arnautović Habiba iste godine osvojila je prvo mjesto na kantonalnom takmičenju i peto mjesto na državnom takmičenju iz njemačkog jezika. Učenica Salić Fatima osvojila je prvo mjesto na kantonalnom takmičenju iz francuskog jezika. Učenica Hođića Mina osvojila je prvo mjesto u projektu Stvaram promjenu, suzbijam korupciju, a učenica Ganića Mina prvo mjesto u projektu Probudi, promijeni, pokreni. Učenik Rahić Erol osvojio je drugo mjesto na državnom nivou iz engleskog jezika, Spelling. Ekipa gimnazije Dobrinja osvojila je drugo mjesto na općinskom takmičenju iz prve pomoći. Ove godine je učenica Karčić Vildana osvojila prvo mjesto na kantonalnom takmičenju iz engleskog jezika, te drugo mjesto na kantonalnom takmičenju iz francuskog jezika. A prvo mjesto na istom takmičenju je osvojio učenik Bećirović Ajdin. Na gimnazijadi su djevojke naše škole zauzele drugo mjesto u odbojci. Kratki film učenice Ene Kalabić učestvovao je i na 30. festivalu srednjoškolskog filma u Francuskoj. Ekipa naše škole zauzela je drugo mjesto na općinskom takmičenju iz Civitasa. Svi ovi učenici pripremali su se pod mentorstvom predmetnih profesora gimnazije Dobrinja, koji i dalje vrijedno i srčano rade sa učenicama i učenicima na pomicanju granica znanja, snage, vještina i volje, šireći dobar glas o gimnaziji Dobrinja.